S ciljem povezivanja proizvođača trešnje iz Šatorovića sa privrednicima, stručnjacima i proizvođačima sa drugih područja, u okviru sajma trešnje priređen je okrugli sto sa koga su već danas stigle najave o unapređenju saradnje. Možemo da ponudimo sadni materijal koji Institut za voćarstvo proizvodi. Pored sadnog materijala, institut će ponuditi i stručne konsultacije, znači proizvođačima ovde, od kontrole samog zemljišta koje treba da se gdje treba se podignu zasadi voća, pa do posle samih savremenih zasada koji će da budu u proizvodnji. Stručnjaci ocjenjuju da je unapređenje proizvodnje i vrhunski kvalitet proizvoda osnovni preduslov za 100% plasman trešnje, s čime se slažu i ljudi iz privrede. Da imate 50.000 tona, sve bi uspjeli da plasiramo u svežem stanju, ali plasman u svežem stanju je to ta stvar da vi morate pokloniti pažnju i načinu berbe i selekciji i klasiranju i pakovanju. Cilj okruglog stola je da se dođe do plantažnih zasada na prostoru Brčkog distrikta i ove regije. Proizvođači međutim ocjenjuju da ovo područje već ima vrhunsku proizvodnju voća, ali da plasman proizvoda na tržišta izvan BiH, što je osnovni preduslov za proširenje proizvodnje, ne zavisi od samih proizvođača. Najveći problem je plasman robe, mi imamo kvalitet, ali je teško da plasiramo robu. Ovo je jedini način da ljudima predstavimo naš proizvod, to jest sajam koji smo organizovali. Nadam se da ćemo uspjeti u budućnosti s tim. Unapređenje lokalne prerađivačke industrije jedan je od načina da se obezbijedi sigurniji plasman voćarskih proizvoda, što kao šansu za pomoć proizvođačima vide i u Odjeljenju za poljoprivredu u Vladi Brčkog distrikta. Izlaz je da se obezbijede prije svega prerađivački kapaciteti. Da li će to biti ponovnim aktiviranjem Bosnaploda u nekom od oblika, to ćemo vidjeti. I u zainteresovanosti prije svega mlađih poljoprivrednih proizvođača da se bave ovim oblastom. Okrugli sto na kome je danas bilo riječi i o akcionarski organizovanoj proizvodnji, ulozi obrazovanja u unapređenju proizvodnje, podizanju plantažnih zasada te boljem kontaktu proizvođača i šireg tržišta, održan je u okviru trećeg međunarodnog sajma trešnje u Šatorovićima, koji će svečano biti otvoren sutra i trajeće do 24. maja.